Fakultet sport, fizičko vaspitanje za svega 10 godina svog postojanja postao značajna naučno-istraživačka i obrazovna ustanova koja daje nemjerljiv, neizbrisiv doprinos razvoju grada Nikšića, crnogorskog društva i univerziteta kome pripada. Na što smo svi mi ponosni. Savremeni studijski programi fakulteta su koncipirani u skladu sa zahtjevima Bolonjske deklaracije, koje obezbjeđuju kompatibilnost sa standardom visokog obrazovanja univerzitetske prakse europskih zemalja. Siguran sam da će fakultet koji je do sada nastojati da stalnim praćenjem i usvajanjem promjena obrazovanja sportista i sportskih radnika dodatno unaprijedi institucionalni integritet i akademsku konkurentnost, te na taj način opravda poziciju najznačajnijeg subjekta u kreiranju sportske nauke i kulture u Crnoj Gori. Nastavno osoblje fakulteta je za veoma kratak period postigao veoma zapažene naučno-izrađivačke rezultate u oblasti društveno-komunističkih nauka. Kroz mnogobrojne aktivnosti u Centru za dijagnostiku i antropometrijska mjerenja, oni su objavili značajan broj naučnih radova u časopisima koji su indeksirani u najprestižnijim naučnim bazama podataka. Fakultet se ističe u pogledu izdavaštva naučno-izrađivačkih časopisa koji su Montenegrin Journal Sports Science Medicine i Sportmond uvršteni na listu prestižne naučne baze Scopus. Od samog osnivanja, fakultet je suorganizator Međunarodne konferencije o sportu i sportskoj medicini, transformacioni proces u sportu i sportska dostignuća. Fakultet je doprinio afirmaciji konferencije na domaćem međunarodnom planu, postavši jednom od najznačajnijih i najprestižnijih manifestacija u oblasti sporta i sportske medicine. Univerzitet Crne Gore ne samo da ima međunarodno afirmisani naučno-produktivan fakultet sport i fizičkog vaspitanja, nego i rasadnih talentovanih sportista i uspješnih studenata, budućih sportskih istraživača i naučnika. Sa svoje strane, Univerzitet Crne Gore će nastaviti sa afirmacijom sportskih nauka, promocijom sportskih talenata i unapređenjem stručnog rada u sportu. Ukazuje na našu obavezu i odgovornost da i dalje razvijamo ambijent u kome će mlade ljudi moći da stiču savremena teorijska i praktična znanja, razvijaju sopstvene potencijale i kompetentno konkurišu na tržištu rada. Svim zaposlenima i studentima fakulteta čestitamo ovaj značajni jubilej u želju da svojim profesionalnim djelovanjem, naučnim radovima i sportskim uspjesima doprinesete daljoj popularizaciji sporta i ekspanziji njegovog utjecaja u Crnoj Gori i šire.